kraju krajeva, ajmo da izvadimo i poreske prijave da vidimo ko je koliko poreza platio ili je u minusu ove godine. Ja tvrdim da je Hajp u pretplati preko 2 miliona eura i nije tražio od države Srbije. To je ekonomski patriotizam. Mi imamo uplaćenih preko 2 miliona eura poreza, PDV-a, i nismo tražili povraćaj od države Srbije, jer smatramo da ćemo u narednih 6, 7, 8 meseci to povratiti kroz naše aktivnosti, to jest kroz fakture i tako dalje, kroz to. I znači mi faktički kreditiramo državu sa 2 miliona evra. Beskamatno. Svaka čast na tome. To je ekonomski patriotizam, a nije ekonomski patriotizam da uzmeš i da pokažeš i da pošalješ zahtev vratite nam sredstva ili molimo vas da nam odobrite poreski kredit državo Srbijo, kao što to radi Mitrović, koji uzme, ne znam, XY para i još kaže, ne mogu da platim porez, dajte mi poreski kredit. To su te razlike u moralu i u pristupu poslu.